Gradski trg u Prnjavoru danas je bio mjesto okupljanja aktivista Prnjavorskog planinarskog društva Korak više. Povod okupljanja je akcija pošumljavanja Let's Do It, koja se 22. oktobra realizuje u cijeloj Bosni i Hercegovini. A danas su članovi ovog društva svojom prezentacijom u centru grada građane željeli upoznati sa navedenom akcijom, ali pružiti im i mogućnost da se prijave i zajedno sa njima volontiraju i učestvuju u akciji pošumljavanja. Ova vid akcije ima za cilj da zajedno sa Šumskom upravom Prnjavor jedan dio ljubića prekroji novim sadnicama. Ovu akciju smo prvi put realizovali prošle godine i bila je jako uspješna, a znamo da će ovaj uspjeh neće izostati i ove godine. Ovom prilikom pozivamo sve zainteresovane da nam se pridruže i na način koji su oni u mogućnosti. Prirodi trebamo biti zahvalni za svu dobrobit i najbolji način jeste prisustvom ovakvoj akciji. U sklopu Let's Do It-a, najveće volonterske akcije u BiH i Prnjavor ima čast da bude dio očuvanja prirode. U današnjoj prezentaciji i radionici učestvovali su i mališani dječjeg vrtića Bambi. Danas smo pripremili radionicu gdje kroz priču, igru i smijeh stvaramo jedno šareno drvo i koje je ujedno i simbol šta jedno drvo može da predstavlja za pojedinca. Mališani kao i uvijek, oni su uvijek zainteresovani za nešto novo, zanimljivo, kreativno i svojim prisustvom su napravili ovo da ispadne ovako šareno i lijepo. Planinarsko društvo postoji oko 8 mjeseci, a ovo je druga akcija koja se radi u organizaciji samog društva. U toku protekle godine odradili smo akciju čišćenja divljih deponija na jezeru Drenova, gdje je bilo stotinu naših sugrađana volontera. Zatim radili smo akciju pošumljavanja na rejonu Ljubića, gdje je prije par godina bio požar. Prije nekih 20 dana bili smo na tom terenu i rezultati su jako dobri. Također u aprilu ove godine rađena je akcija prikupljanja PET ambalaže i ovo je sada akcija pošumljavanja koja će se odvijati 22. oktobra, isto je rejon Ljubić. Ko god može da se priključi, sve su informacije Facebook grupa Let's Do It Prnjavor i Planinarsko društvo Korak više Prnjavor. 11-godišnja Lara Lukanović najmlađa je članica Prnjavorskog planinarskog društva i dok njeni vršnjaci slobodno vrijeme provode uz internet, Lara ga radije provodi u prirodi. Htjela sam da hodam jer mi je bio, nedeljom nisam imala šta da radim, a sada mi je zabavno da svake nedelje budem na nekom vrhu. Akciji pošumljavanja Let's Do It priključila su se i šumska gazdinstva koja će obezbijediti sadnice i alat. Na dan akcije 22. oktobra sa koordinatorima će biti i stručne osobe iz lokalnih šumarija koje će davati instrukcije oko zasađivanja sadnica.